U javnom preduzeću Toplifikacija Požarevac u toku su aktivnosti za početak grejne sezone. S obzirom na nastupajući početak grejne sezone, javno preduzeće Toplifikacija je u saradnji sa termoelektranama i kopovima Kostolac sprovela neophodne aktivnosti pripreme toplifikacijonog sistema. Od četvrtka 24. septembra počelo je punjenje primarne gradske mreže, a 26. septembra dopuna sekundarnih instalacija u objektima kupaca koji su priključeni na toploprodajne stanice, svakodnevno u periodu od 8 do 20 časova, osim za individualne stanice koje nisu u nadležnosti Toplifikacije Požarevac. Završetak punjenja kompletnog sistema, uključujući i primarne mreže za okolna seoska naselja Klenovnik, Petka i Ćirikovac, planiran je najkasnije za 8. oktobar 2020. godine. U zavisnosti od vremenskih uslova, tople probe, instalacija grejanja u Požarevcu i okolnim selima otpočeće najranije 9. oktobra i trajaće do 15. oktobra kada zvanično počinje grejna sezona. Tople probe počinju sinhronizovanim aktivnostima koje sprovodi javno preduzeće Toplifikacija Požarevac i termoelektrane Kopovi Kostolac B. Paralelno sa tim uključuju se i glavne cirkularne pumpe u iznajmljivačkoj pumpnoj stanici u termoelektranama i kopovima i pokreće se cirkulacija vode u vrelovodu i primarnoj mreži. U toku trajanja toplih proba otklanjaće se svi uočeni problemi u radu instalacija grejanja, vršiti učestala dopuna sekundarnih instalacija i otklanjanje vazduha iz njih. Prema rečima Stojkovića, najranije 9. oktobra može da počne grejna sezona zbog svih poslova neophodnih da se sprovedu na samoj mreži u toku samog postupka održavanja. Počev od 15. oktobra nadalje, režim grejanja bit će uspostavljen u skladu sa vremenskim uslovima uz vođenje temperatura u sistemu u skladu sa zahtevanim kliznim dijagramom. U slučaju povoljnijih vremenskih prilika, što znači viših temperatura, grejanje će se obavljati sa dnevnim prekidom u radu. Korisnici se mole da provere svoje instalacije i ukoliko primete kvar, saniraju ga ili prijave na broj 0800 105 104.